Dobro večer vam želimo iz studija Maglevske televizije u reporteru Noćas pogledajte. Naknade za vatrogastvo nisu usvojene. Općinsko vijeće uputilo tekst odluke na javnu raspravu. Slično je i sa povećanjem cijena za vodu i kanalizaciju. Zakazana druga redovna sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. U novoj vladi trebao bi biti i jedan Maglajlija, Adnan Sirovica. Anketa. Sa Maglajlijama smo razgovarali o tome kakva im je bila ova godina. Zima nastupa večeras u 23 sata i 47 minuta. U istom trenutku za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počinje ljeto. Na jučer održanoj 22. sjednici Općinskog vijeća Maglaj, između ostalog, vijećnici su osim rebalansa i budžeta za narednu godinu razmatrali i nekoliko prijedloga odluka, a koje se tiču većeg broja stanovnika i privrednih subjekata. Tako je između ostalog usvojena izmjena odluke o javnom redu i miru, gdje su utvrđene i novčane kazne za fizička lica, vlasnike ugostiteljskih objekata koji krše odredbe ove odluke u iznosu od 200 do 500 konvertibilnih maraka. Nešto duže trajala je rasprava o prijedlogu odluke o naknadama za vatrogastvo općine Maglaj, kojom je predviđena da poslovni subjekti, zavisno od zone ugroženosti od požara, kao i kvadraturi poslovnih prostora na godišnjem nivou, prema odluci trebalo da budu iznosi od 25 konvertibilnih maraka do 500 konvertibilnih maraka. Evo kako je tekla glavna rasprava. Ovaj prijedlog odluke o naknadi za vatrogastvo je nastao kao rezultat potrebe, da kažem, za dodatni finansiranja, s izvorima finansiranja u svrhu unapređenja i poboljšanja zaštite od požara i vatrogastva na području naše općine. Kao što možete vidjeti u samoj odluci, pravni osnov za donošenje ove odluke je Zakon o zaštiti od požara i vatrogastva Zeničko-Dobojskog kantona. Znači, u članu 124 su objašnjeni koji su izvori finansiranja, i u članu 124.f se pominju i drugi izvori finansiranja, a u vezi s ovim članom i član 132 pominutog zakona je objašnjeno na koji način općina može donijeti odluku o naknadama, odnosno taksama za vatrogastvo i u koje namjene se može mogu u stvari trošiti ova sredstva. Pa tako u članu 131 pominutog zakona stoji da se može isključivo koristiti za opremanje vatrogasne jedinice, znači nabavku opreme i sredstava, održavanje te opreme i sredstava, edukacija i osposobljavanje pripadnika profesionalne vatrogasne jedinice i investiciona izgradnja, odnosno, da kažem, kad je u pitanju objekat sam vatrogasne jedinice, znači obnova vatrogasnog doma. Svjesni smo situacije, odnosno klimatskih promjena na području, da ne kažem, u cijelom svijetu, pa tako i naši općini, i zaista potrebe da se ovakva odluka donese, s obzirom na porast poslovnih objekata, stambenih jedinica, odnosno izgradnja u zadnjih uzdrijih samo 10 godina. Također, kad su u pitanju šume, mi evo, pogledate informacije koje idu redovno na jednom godišnji, da je povećan broj požara na šumama i šumskom zemljištu, tako da smo mi obzirili u ovoj odluci i šumsko privredno društvo, odnosno obveznike jeli, koji gazduju u stvari ovim šumama. Što se tiče same odluke, nije bilo, da iskreno kažem, jednostavno donijeti ovakav prijedlog. Vodio sam se praksama i da kažem, savjetima i mišljenjima sa kolegama drugih općina. Sve općine u Zeničko-Dobojskom kantonu, osim općina koji nemaju profesionalnu vatrogasnu jedinicu, imaju ovu odluku. Prvo iz ovog gore razloga i osnovni razlog je, pošto su vlasnici u pitanju, ja sam dijelom jednog vlasnika objekta, tražim, odnosno, da ova odluka ide u nacrt. Jer da se donese konkretno, možda će imati bolje rješenje, možda i ne. Ali moje prijedlog da ide u nacrt, a ne kao prijedlog sad ovdje da ostavim, da ljudi iznesu svoje stavove mišljenja koji posjeduju objekte po ovim kategorijama. To je kratko.
Neophodno je da vatrogasna jedinica ima obavezu da ove naknade da pruži godišnji preventivan pregled vatrogasnih aparata, hidrant mreže, obezbijedi povremene edukacije, a sve u cilju preventive požara. Stoga predlažem da ova odluka ide u nacrt, da bi se išlo na javnu raspravu, gdje bi se pozvali privatne firme, društvene državne firme i da nađemo jedno adekvatno rješenje koje će biti trajno, a ne ovako preko koljena kako je ovdje predloženo. U obrazloženju prijedloga odluke o naknadama za vatrogastvo navodi se da se članom 132 zakona o zaštiti požara u vatrogastvu službene nove Zemljsko-dobojskog kantona broj 5/11 definira mogućnost, forma i način donošenja odluke o taksama, odnosno naknadama za vatrogastvo. Uvažavajući potrebu da se unaprijedi vatrogasna djelatnost na području naše općine, te da se profesionalna vatrogasna jedinica adekvatno opremi, postavlja se pitanje zašto od 2011. godine, kada je donesen zakon o zaštiti od požara i vatrogastva, na nivou kantona nije donesena općinska odluka o naknadama za vatrogastvo, nego se donosi sada u vrijeme velike ekološke i energetske krize. Smatramo da je ovaj još jedan udar na privredu naše općine i privrednike i da je prije donošenja iste trebalo organizovati javnu raspravu sa privrednim subjektem koji se ova odluka direktno tiče. Pitao bi, kaže član 5, kaže, naknada obveznika iz člana 2 ove odluke određuje se prema jedinci površine koje koriste te prema požarnoj ugroženosti, a ona na godišnji nivou iznosi. Pa ovdje imamo 7 kategorija i većinom se odnose na jedinice površine. Međutim, pitao bi tko je u stvari nadležan da određuje kolika je požarna ugroženost pojedinih objekata. Članak 4 vezano znači za lica, da kaže, odnosno oni koji registruju firmu i obrt, stoji da će biti oslobođen plaćanja naknade na trajanje kuće i godine koju je firma registrovala. Ako se ugasi? Ako se ugasi, ovdje nije naznačeno. Pa zato sam i pitala, jer nismo to definisali. Zato nas... Nemojte dobacivati s mjesta. Praksa kod ostalih općina, kad je u pitanju neka vrsta ugovora, mislim da je već spominjena tako, oni donosi u stvari rješenja za obveznike. I u tim rješenjima stoji, znači, malo detaljnije da kažem, i površina i sve. I oni su, znači, obzirali površinu i požarno opterećenje shodno pravilniku. Isto je da bude većina općina, se nije poznala za taj pravilnik, ali je to jako bitno zbog požarne ugroženosti. Jer tamo fino stoji koje građevine, objekti, koja kategorija ugroženosti, oni su u 3 kategorije ugroženosti. Tako da, da se tu svakako polemisati, može se sigurno tu, ako dođe do nacrta, da se to još malo nadogradi i da odluka bude što bolja. Na kraju je jednoglasno usvojen zaključak da se odluka o naknadama za vatrogastvo kao nacrt uputi u javnu raspravu i nakon toga ponovo raspravlja na sjednici općinskog vijeća. Sličnu sudbinu doživjela je odluka o davanju saglasnosti na povećanje cijena usluga vode i kanalizacije komunalnog javnog društva, ali o tome ćemo detaljnije u nekoj narednoj informativnoj emisiji. Za 2 dana u Zenici će biti održana druga sjednica Skupštine Zeničko-dobojskog kantona na kojoj će biti imenovana nova vlada. Nova mandatarka vlade Zeničko-dobojskog kantona bit će Amra Mehmedić iz Zenice, a budući sastav vlade Zedo kantona po resorima trebao bi izgledati ovako. Samir Šibonjić iz Zavidovića, privreda, NES, Dženana Čišija iz Visokog, financije, DF, Vinko Marić iz Žepča, poljoprivreda, vodoprivreda i šumarstvo, BHIKF, Benjamin Sinanović iz Zavidovića, unutrašnji poslovi, SDP, BiH, Boško Jefić iz Zenice, obrazovanje, nauka, kultura i sport, SDP, BiH, Daniel Pašić iz Tešnja, prostorno uređenje, promet i komunikacije, zaštita okoline, SDP, BiH, Tanja Radoš Kisić iz Žepča, zdravstvo, HDZ, BiH, Adnan Sirovica iz Maglaja, boračka pitanja, DF, Zlatko Jelić iz Usore, rad, socijalna politika i izbjeglice, HDZ,
te Edin Hasaničević iz Tešnja, Pravosuđe i uprava, Naša stranka. Ostale su još nepune dvije sedmice do završetka prvog polugodišta u osnovnim i srednjim školama. Standardno za kraj decembra u toku je zaključivanje ocjena, pisanje pismenih zadaća, te su učenici više fokusirani na školske obaveze kada su u pitanju van nastavne aktivnosti. Za našu rubriku Aktivnosti u školskim klupama za ovu sedmicu izdvajamo. U okviru je twinning projekta u kojem učestvuju učenici četvrtog razreda prve osnovne škole Magla i PUP putem Google Meet aplikacije imali su čas upoznavanja s vršnjacima iz dvije škole iz Grčke i Italije. Jedni drugima su se predstavili, razgovarali o omiljenim sportovima i hrani, kao i o trenutnim vremenskim prilikama u njihovom gradu, a sve na engleskom jeziku prilagođeno njihovom uzrastu. Koordinatorice su bile nastavnice, a ovih dana pristižu i prve čestitke poslane putem pošte. Također, škola se pohvalila i pristiglom zahvalnicom od predstavnice UNICEF-a BiH za učešće u obilježavanju Međunarodnog dana djeteta 20. novembra. Učenici gimnazije polako sumiraju i privode školske obaveze kraju. Nešto drugačiji čas tjelesnog i zdravstvenog odgoja održan je jučer. Profesorica je u sklopu nastavne jedinice organizovala odlazak učenika na obližnje terme, gdje su učenici u okviru aktivnosti i nastave tjelesnog odgoja imali priliku usavršiti tehnike plivanja i ostalih aktivnosti u vodi. Učenici su proveli kvalitetno vrijeme zajedno, te su fotografije dokaz da su uživali u ovakvoj aktivnosti. Otkucava i 2022. godini, do čije kraja ostalo još 9 dana. Sunčan dan je na ulice i u parkove izmamio ljude sa kojima smo razgovarali kratko o tome kakva im je bila ova godina. Šta bi poželio? Pa da ova vlast malo pozatvara ovu prošlu vlast. E, može li tako? E, i da se povećaju penzije, plaće, radnicima, policiji, ne šta je drugo da poželim. Da se standard popravi i ništa. Kakva je vama bila ova godina koju polako ostavljamo iza sebe? Malo brzo mi prošla, a kako stariš, brže prolazi. Godina ko godina. Penzionerski. Pa ova godina je bila jako uspješna na svim poljima. Što se tiče studentskog života, evo, diplomirao sam u ovoj godini. Što se tiče poslovnog života, otvorio sam firmu u ovoj godini. Što se tiče upoznavanja, dosta sam puta upoznao sam novih ljudi. Iako smatraju da se nalazimo u nekom teškom periodu, mislim da smo mi tako prirodno veseli ljudi i da nekako sve mi to uzmemo na neku šalu i prođemo kroz to. Za mene nije nikad loša ni jedna godina. Nek sam sam zdrava i živa. Koliko morem radim. Šta biste poželjeli i sebi i drugim u godini koja je pred nama? Ma, poželjela bi da nam bude još bolje i dobro i da nam bude mira, da nam samo drugi ne kroje gaće i da nam ne dne opasnost. A ovako se more. Boga mi, sam nek ne puca. Lako ćemo se boriti. Svako će se sve, god hoće rad, mora zaraditi. I u Bosni, ne mora ići u Njemačku. Me zanima šta biste poželjeli i drugima i sebi za novu godinu. Eto, zdravlja najviše, da nam bude mir, ne treba nam bolje, da ove bolesti odu, da mladi nam ne umiru, eto tako. To je najviše, samo zdravlje. A sve ćemo se znati i da više ne idu mladi, da se pobrine vlast za mladi da ne idu vani. Eto je to. Kako vam je bila ova godina? Pa dobro, bilo je svašta, ali dobro je, hvala Bogu. Hvala Bogu. Zdravlje, sluša, što je najbitnije. Pa ima doktora, ima ovako, onako, dobro je, hvala Bogu.
na svemu. Hvala i želim vama. Vam svima sretnu novu godinu i da nam bude, nek bude vaka, ali može i bolja, da nema bolesti. A počeli su i radovi na uređenju novog gradskog parka kako bi svi u ovo praznično vrijeme osjetili prazničnu radost. Investitor je općina Maglaj, a poslovi su povjereni firmi iz Živinica. Upravo će novi gradski park biti mjesto događaja zvanog Zimska čarolija, koji počinje ovog vikenda sa bogatim sadržajima i za stare i za mlade. A u nastavku obavještenje koje nam je pristiglo iz policijske stanice Maglaj. Obavještavamo vas da je krajem 2021. godine Uprava policije MUP-a Zedo kantona u saradnji sa UNDP-em provela kampanju na području nadležnosti Uprave policije MUP-a Zedo kantona. Pucanj nije muzika, vatreno oružje nije muzički instrument. Usmjerena kampanja koja adresira slavljeničko korištenje vatrenog oružja tokom novogodišnjih praznika. Tekuće godine UNDP provodi istu kampanju u periodu od 5. do 31. decembra istovremeno na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine, uključujući 10 policijskih agencija iz Federacije, Policije Brčko distrikta i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. U vezi navedenog, kampanja sa fokusiranom temom upotrebe vatrenog oružja tokom novogodišnjih praznika, odnosno tema je adresirana na slavljeničko pucanje, koja će se realizovati na području Uprave policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona. 22. decembra u vremenu od 11 do 13 sati policijski službenici policijske stanice Maglaj na platou ispred izbor trgovina u Viteškoj ulici provodit će aktivnosti predmetne kampanje gdje će se istaći da slavljeničko korištenje vatrenog oružja predstavlja potencijalnu opasnost za fizičku sigurnost drugih građana obzirom da zrno metka ispaljeno iz vatrenog oružja negdje mora pasti i može nekoga povrijediti. Ovim se apeluje na svijest građana da se suzdrže od korištenja vatrenog oružja tokom slavlja u dane praznika i na taj način pokažu odgovorno vlasništvo nad vatrenim oružjem. Policijski službenici policijske stanice Maglaj prilikom provođenja kampanje dijelit će građanima letke koji sadrže kratku poruku sa vizualom o opasnostima koje korištenje vatrenog oružja predstavlja u okolnostima osjećaja opuštenosti i slavljeničkog duha. Također, prilikom podjele letaka, policijski službenici PS Maglaj razgovarat će sa građanima, a sve u cilju podizanja svijesti kod građana o opasnostima slavljeničkog korištenja vatrenog oružja, navodi se u obavještenju iz policijske stanice Maglaj. Drugi je dan malonogometnog turnira na tronovi branioci Maglaja. Kao i prvog dana i sinoć je bilo jako zanimljivo, donosimo vam pregled i rezultate utakmica. Druge večeri turnira odigrane su 4 utakmice umjesto planiranih 3 zbog nemogućnosti jedne ekipe da igra u drugom terminu. Postignuto je ukupno 25 pogodaka, a posebno su bili raspoloženi igrači ekipe Mević-Trans-Kalošević, koji su već prve noći pobrali simpatije prisutnih. Evo i rezultata. Gino DOO Aura osiguranje 1-2, Mević-Trans-Kalošević Profi gradnja 9-1, HM Promet Rođaci 2-4, Kafe Retro Magazine
Maglaj RM Company 24. Večera se sastaju mjesna zajednica Liješnica, Auto, Otpad, FM, mjesna zajednica Ulišnjak, mjesna zajednica Misurići, te Stari grad i Stranjani. Zima nastupa večeras u 23 sata 47 minuta. U istom trenutku za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počinje ljeto. Tada je dan najkraći i naziva se zimska kratkodnevnica ili zimski solsticij, dok je noć najduža, a krug oko Arktika je u mraku puna 24 sata. Od večeras će se dani postepeno produžavati i do kraja godine dan će biti duži 3 do 4 minuta. Zima je najhladnije godišnje doba koje započinje 21. decembra, a završava 21. marta, u kojem dani traju kraće od noći. Kadrovima sa pazarnog dana u Maglaju završavamo večerašnje izdanje reportera. Hladnoća i besparica ili čuvanje kojeg dinara za narednu pijacu pred same novogodišnje praznike razlozi su ne tako velike gužve i praznih tezgi, što za Magljsku srijedu nije baš uobičajeno. Hvala za pažnju i ugodna vam noć. U novom Bingovom katalogu Instant Kafa Jakobs fantastičnih 9,95, krem namaz Nutella 8,95, poklon set Axili Dav nevjerovatnih 8,55, haljina za samo 19,90. Sretne praznike, želi vam Bingo! Danas je u našoj zemlji preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa maglom po kotlinama. Vjetar je bio slab južni i jugozapadni, a dnevna temperatura kretala se između 7 i 14 stepeni.
Sutra će biti umjereno do pretežno oblačno uz djelimično razvedravanje tokom dana. U Bosni po kotlinama i uz riječne tokove sa maglom. Vjetar slab južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 1 do 7, dnevna od 7 do 14. Stabilno vrijeme pozitivno djeluje na većinu ljudi. Nakon vedrije noći, jutarnji sati su bili osjetno hladniji, naročito u unutrašnjosti. Neophodno je biti oprezniji, posvetiti pažnju primjerenom odjevanju i zaštiti od niskih temperatura. Izvjesna je u unutrašnjosti i pojava magle, te porast zagađenja zraka u gradovima. U nastavku dana kad otopli, u sunčane intervale bit će ugodnije i prikladno za boravak na otvorenom. Tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata djelimično će se umanjiti. Magla i dalje smanjuje vidljivost na pojedinim dionicama uz rijeku Bosnu te na širem području Bugojna i Gračanice. Saobraća se po suhom i mjestimično vlažnom kolovozu, a iz Bihamka upozoravaju na česte odrone te savjetuju oprezniju vožnju i napominju da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Na magistralnom putu Jajce Donji Vakuf zbog radova u tunelu Skela tokom dana saobraća se na izmjenično jednom trakom, dok se u noćnim satima od 22 do 6 ujutro saobraćaj obustavlja i preusmjerava na obilaznicu oko tunela. Sporije zbog radova saobraća se na dionici autoputa A1 Zenica Sjever, Zenica Jug, kao i na magistralnom putu Živinice Stupari u mjestu Đurđevik. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja. Iz Bihamka vam žele sretan put. U novom Bingovom katalogu sir Edamer ili Gouda Paladin kilogram 14,95, bosanski suđuk Semko 4,95, majoneza Tommy fantastičnih 2,95, dvojni C fruktal Marku 95. Sretne praznike. Želi vam Bingo.